Ovo je tema o kojoj u nastavku razgovaram sa Veljkom Miškovićem, profesorom na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Dobar dan i hvala vam što ste ovdje. Dobar dan, hvala na pozivu. Ni sada nije situacija sjajna kada govorimo o demografiji, ali ako se obistine ovakve projekcije, šta je ekonomski najurgentnije? Da li je to promjena zdravstvenog i penzionog sistema? Kao što možemo vidjeti, ove projekcije, kao što rekao ste, nisu ni malo optimistične. Trenutno je stanje nešto bolje, međutim vidimo da se rapidno pogoršava. U odnosu na 2000. godinu, znači nekih 20 godina kasnije, mi imamo za određeni procenat porast stanovništva u udelu preko 65 godina. Trenutno on iznosi negde oko 20% stanovništva Evropske unije. Vidimo da će do 2050. on činiti čak i jednu trećinu. To suštinski pravi ozbiljne poremećaje u ekonomskom sistemu koji zahtevaju određene promjene koje su urgentne po prirodi. Jer to implicira da nećemo imati dovoljno radne snage? To implicira između ostalog to da nećemo imati dovoljno radne snage, ali se postavlja pitanje šta će biti i sa penzionim sistemom, jer automatski nemate onu potrebnu akumulaciju sredstava koja bi obezbedila jedan kontinuitet u tom snabdevanju, s jedne strane, a s druge strane postavlja se pitanje šta će biti i sa zdravstvenim sistemom, odnosno zaštitom, jer generalno gledano svi ovi trendovi koji su doprineli ovome podrazumevaju porast, odnosno povećanje broja godina starosti stanovništva, što znači da, naravno, je medicina napredovala, investicije u tom polju su napredovale, ali sada moramo da obezbedimo jedan kontinuitet u smislu određenog sistema koji je održiv. Tako da, gledano iz ugla ekonomije, da, vi ste u pravu, znači, s jedne strane moramo voditi računa o tome šta se dešava na polju penzionog sistema, šta se dešava na polju radne snage, da obezbedimo taj kontinuitet, da li će to biti neki migratorni tokovi gdje će neko drugi dolaziti, kao što mi odlazimo u neke druge zemlje da radimo, ili će to biti neke druge stvari, vidjet ćemo. Također, tu su bitni aspekti i momenti razvoja preduzetničkih aktivnosti unutar određene zemlje i neke druge mere ekonomske politike o koje moramo voditi računa. Također i obrazovanje. Znači, sa smanjivanjem broja stanovništva, mi moramo da vodimo računa o tome da imamo nekako efektivnije sisteme, odnosno sisteme koje podrazumevaju manji broj ljudi, povećanu automatizaciju, što sad sa razvojem i veštačke inteligencije i tih tehnologija ide na ruku tim procesima. Ako govorimo o uvozu radne snage, odakle bi Srbija konkretno mogla da očekuje taj priliv i kakve bi posledice migracije bile na duže staze, poredeći Srbiju sa regionom, jer često su ti podaci, ako ne isti, ono veoma slični. Migratorna kretanja na ovom podneblju su relativno slična. Sad je samo pitanje da li su zemlje iz regiona neke od njih članice Evropske unije, pa onda idete u neke razvijenije zemlje Evropske unije ili nisu, pa opet težite da idete ili ka tim zemljama ili ka tržištu Sjedinjenih Američkih Država, Australije i tako dalje. Pitanje odakle bi dolazile te migratorne snage zavisi od toga o kojoj industriji govorimo. Ono što bi svakako bilo poželjno za zemlju, ako hoćemo da razvijemo neki IT segment i tako dalje, onda je uvoz visoko kvalifikovane radne snage. Za sada mi ipak uvozimo radnu snagu u onim radno intenzivnim delatnostima, što smo mogli da vidimo i u prethodnom periodu. Tako je bio slučaj da, na primjer, imamo i dalje, znači veliki broj građevinskih radnika koji dolaze ili iz nekih azijskih zemalja ili iz afričkih zemalja i tako dalje. Imali ste onaj slučaj vozača u GSP-u koji su takođe u tom nekom, da kažem, manuelnijem segmentu radnih aktivnosti uvezeni. A naše stanovništvo, koje je i dalje jako visoko kvalifikovano, opet odlazi u neke malo razvijenije zemlje i tamo pokušava da ostvari svoju bolju ekonomsku aktivnost. I to su uglavnom mlađi ljudi kojih u Srbiji ima svega nešto više od milion. Šta ako se i ta populacija smanji? Mislim, njihov udeo u populaciji. Evo ja bih da malo da napravimo da nije toliko pesimistična cela situacija. Mi ne možemo preterano da odstupimo od trenda koji postoji na nivou Evropske unije. Znači, vi sad imate, to ćete u razgovoru... U smislu cirkulacije. Tako je. Znači, vi sad imate u razgovoru sa ljudima iz Hrvatske. Hrvatska je poluprazna, nažalost. Mislim, naše stanovništvo, odnosno naši mladi ljudi odlaze tokom leta i tamo rade sezonske poslove tokom tih turistički najatraktivnijih meseci. Generalno gledano, takav je trend. Znači, prosto dolazi do cirkulacije u ono područje koje je
bolje plaćeno, postoje i takozvane kružne, odnosno ove cirkularne migracije, da se to stanovništvo i posle vraća nazad. Tako da generalno gledano ja ne bih išao na najpesimističniji scenariju da će mladi totalno napustiti zemlju i tako dalje. Naravno da neće. Tu postoji čitav set politika koje mogu da se usvajaju i koje idu ka tome da podstičete start-upove, da podstičete preduzetništvo, dalje investicije u oblast obrazovanja, što Srbija definitivno na manje ili većoj meri način radi. Tako da... Ali koliko te politike mogu da budu efikasne i vremenski efektivne, jer govorimo o par desetina godina? Vreme ili tajming je ovde od ključnog značaja. Znači, ono što je definitivno da postoje pojedinačno dobre inicijative za koje bih ja rekao da je potrebno vremenski ih intenzivirati, odnosno ubrzati, jer kao što sami kažete, vreme je ovde vrlo kritično. Videli smo za svega 20 godina koliko se promenilo u negativnom smislu ova starosna struktura, ne loše, zato što je stanovništvo prosto duže živi, ali problem postoji sa radnom snagom. Tako da sve te neke pojedinačne inicijative možda sada treba intenzivirati sa jednim sistemskim pristupom i ubrzati ih. Znači, razvoj preduzetništva, start-upova, bolje sistemi obrazovanja, dalje ulaganje u IT komponente u zdravstvo, što sve vidimo da negde polako počinje da se radi. Onog momenta kada je identifikovano da veliki broj našeg stanovništva, medicinskog kadra, odlazi, na primjer, u Nemačku ili neke druge zemlje centralne Evrope, mi smo imali jednu ozbiljniju državnu politiku u smislu investiranja u tu oblast. Da li je to dovoljno? I dalje verovatno ne, ali ako se taj trend nastavi, možda možemo da preokrenemo situaciju. Dva puta ste spomenuli razvoj preduzetništva. Mi smo i dalje zemlja koja dosta zavisi od stranih investicija u smislu svog ekonomskog razvoja. Šta će biti sa tim investicijama ako ne budemo imali dovoljno radne snage? Suštinski gledano, dostupnost radne snage je jedna od komponenti koje investitori gledaju prilikom dolaska. Znači, svakako važna komponenta i komponenta koja ne može da se zanemari. Ali oni također gledaju i generalnu povoljnost radnog ambijenta, podsticaje koje dobijaju od države, mogućnost zarade, fleksibilnost tržišta rada u smislu part-time angažovanja nekih ljudi ili povezivanja sa naučno-obrazovnim institucijama gde biste vi imali u suštini kadriranje onoga što je njima neophodno i potrebno. Tako da deficit radne snage svakako nije dobra komponenta, ali nije jedina koja se gleda prilikom dolaska stranih direktnih investicija ovde. I pitanje je koja vrsta radne snage je toj kompaniji potrebna kada dolazi. Profesor Mišković, hvala vam na vremenu koji ste posvetili našim gledalcima. Veljko Mišković, profesor na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Mi u nastavku govorimo